ibadeta, onoga što je naređeno, postoji granica onoga što je zabranjeno. I kod Allaha subhanahu wa ta'ala sve do određenog roka, i kod Allaha subhanahu wa ta'ala sve ima mjeru. I opće poznato. I zato se kaže da su to stvari opće poznate od vjere. I to su stvari koje se neće oprostiti džehl, dakle neće oprostiti nikome džehl ako ih ne poznaje, odnosno ako ih ne želi učiti. Što znači da pročinite paluk, a onda Allah subhanahu wa ta'ala zabranje pa kaže nemojte straživati na griješenju i neprijateljstvu. Nema sumnje da onaj ko želi da razdvoji džemat muslimana i onaj ko želi da spriječi daje na Allahu subhanahu wa ta'ala putu, da on nosi dobar, snosi dakle, grije i da širi neprijateljstvo i netrpeljivost među muslimanima, kao što su uspjeli Hamo Pipa i ostala ekipa u Sarajevu, a danas se dakle, grupišu tamo po nekim džematima, želeći da uspostavi tevhid državu, a uspostavi neće da ne finđan državu. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun." A kaže kada su zaboravili dio onoga što smo ili dobar dio onoga što smo im kaže opomenuli, mi smo spasili one koji su sprečavali zlo, a kaznili smo one koji su nepravdu sebi učinili sa veoma žestokom kaznom zbog njihovih grijeha koji su. Dakle Allah subhanahu wa ta'ala kada kažnjava jedan narod, šta? Spasi one koji su naređivali dobro. Ne dobri, ne oni koji su činili dobro. Ne oni koji su obavljaju namaz, oni koji zalaze kad ne zove toga, nego upravo radi onoga dijela čega? Naređivanja, dobra i sprečavanja zla. Mi imamo dobar primjer u kome? Ali slatio sam vam kome? Lutu. Jer je naređivo dobro i sprečavao zlo. Naređivo je šta? Pokornost te vidi tako dalje. Pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, sliđe njega sallahu alaihi sallatu wasalam. Međutim, sprečavao im je šta? Pederluk. Jo, naše vlasti, naređuju pederluk, brane pederluk, izvedu tamo stotinu policajaca, specijalaca da brane pedere, pederše i njihove, dakle, da kažem, obožavatelje, ljubimce, a ovamo se bori protiv muslimana i našlo se nekolicina desetina momaka sa bradama i bradicama i oni se zakače za njihove brade i bradice da kažu da su tobože vehabi htjela spriječi, kako se zvao, Q festival ili promociji pederskih metoda i uživanja u pederluku. Međutim, ono što je problem, ja sam govorio braću, nemoj niko da ide tamo kogod ima bradu. Nemoj niko da ide kogod ima bradu. Ali ovog braća nisu htjela poslušati, braća se oglušila i došlo je do onoga do čega je došlo. Međutim, da vas upana tala uputi i sačuva. Kogod ne podržava, odnosno kogod ne podrži dobro, nego podrži zlo, neka on zna da ima dobar udiju tome, a spomenut ćemo i taj hadis. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala će spasti one koji sprečavaju zlo da se širi u jednom društvu, a neće spasti one koji su ga širili i koji su ga podržavali. Zato, kogod se zalaže kroz pravo ili kroz bilo šta, ne da ja pravo u kondiciju pravničnika za pravo, jer to je krivo, totalno krivo i nepravo i nepravda, jer dokle god pravo bude zastupalo, pazite nešto, dođe se na sud, presudio se iznesu činjenice ili fakte ili šta? Mi nismo činjenice ni fakte. Nego što je advokat sposoban da ispriča. Koliko je advokat sposoban da odbrani svog klijenta, to će i biti. Jer je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, pazite se, kaže, neko će od vas biti, kaže, oštriji jezika, dakle, sposobni da pojasni od svog prijatelja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio. Kaže, pa ako mu presudim, dakle, nek zna da sam presudio, ako sam presudio haka njegovog prijatelja, nek zna da sam presudio dio vatre. A neka mu lovo i konvencionalnim zakonima. Iako poslanik sa selem djelovo po objavi, ovaj ne djelo ni po čemu, napravo djelo po objavi šeitana ovoj, je da nije šeitana, ne bi uspjeli izmisliti koliko zakona danas. Djelo po njegovoj objavi i onda šta? Parče se presudijom i koji je sposobni i kako je to pravo? To nije pravo. Pravo je da se dođe do prava, do haka, do istine, a nije pravo da se zalomi siromašni, da se dadne bogatom, da se zalomi, dakle, onaj slabi, da se dadne jakome. To nije nikako pravo. Onaj ko hoće da kaže da sam ja napad konvencionalno pravo slobodno i kaže, jer ona nam nije zagarantovala od svih ovih naših godina, 34 godine mu u životu, nije zagarantovala nikako pravo u ovoj državi. Allah subhanahu wa ta'ala zatim opisuje vjernike i vjernice pa kaže ul mu'minune ul mu'minatu ba'du ma ulijau ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Vjernici i vjernice su zaštitnici jedni drugima. Naređuju dobro, a sprečavaju zlo. Muhammed al-Ghazali rahimahullah ta'ala kaže, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje opisao vjernike da šta, naređuju dobro i sprečavaju zlo. Što znači da onaj ko zanemari naređivanje dobro i sprečavanje zla, da izlazi iz ove skupine vjernika. Muhammed al-Ghazali nije ga protekfirio, ali nije mu dao epitete čega? Vjernika.
ostaje on muslimanu, ali izgubio je pitet vjernika, jer vjernik neće dozvoliti da se zlo širi u njegovom društvu, nego će ga sprečavati, neće dozvoliti da se zanemaruje dobro, nego će uvijek naređivati. Također, ono što je Allah subhanahu wa ta'ala ovdje spomenuo jeste da i vjernici i vjernice naređuju i sprečavaju, dakle naređuju dobro i sprečavaju zlo. Što znači da se žene ne mogu, da žene ne mogu zanemariti metodu uloge, dakle u društvu naređivanja dobra i sprečavanja zla. Zato je imam Kurtubi rahmetullahi ta'ala u svom tefsiru rekao, Allah subhanahu wa ta'ala je naredi, odnosno spomenuo da naređivanje dobra i sprečavanje zla, razlika između njih, dakle između vjernika i munafika. Zatim je Allah subhanahu wa ta'ala, dakle spomenuo da je najveći, dakle najveći naređivanje dobra pozivanje u islam i borba protiv toga, što jeste najveća deređa pozivanje dobra je šta? Muhammede, džihad, reci pa Muhammede, nemoj se stiditi. Također, Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَلَوْلَا كَانَ مِنَ الْقُرُونِ مِنْ قَبْلِكُمْ أُولُو بَقِيَّةِ نَهَوْنَ عَنِ الْفَسَادِ فِي الْأَرْضِ إِلَّا قَلِيلًا مِمَّنْ أَنْجَيْنَا مِنْهُمْ. Kaže da nije bilo od onih, dakle, prethodnih generacija, određena skupina koji su sprečavali fesad na zemlji, osim, dakle, jednog malog broja, مِمَّنْ أَنْجَيْنَا مِنْهُمْ, od onih koji smo spasili. Dakle, što znači da Allah subhanahu wa ta'ala u jednom društvu, kada izabere skupinu ljudi koji će naživjeti dobro i sprečavati zlo, neka zna da su oni spašena skupina. To je jedna skupina koja Allah poslanik sada se nam odabio. I svaki čovjek ima ulogu naređivanja dobra i sprečavanja zla shodno svojim mogućnostima, o čemu ćemo inshallah govoriti nešto u kasnim našim, dakle, družnim predavanjima vezano za ovu knjigu. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ulazina jahidu fina la nahdihim subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin." Oni koji se budu borili za nas. Borba na Allahu subhanahu wa ta'ala putu, odnosno džihad na Allahu subhanahu wa ta'ala putu, i nije samo borba da se ljudi pobiju, nije samo borba da se prospe tuđa krv, nije borba da se nevjernici pobiju, nego s ciljem da se proširi riječ istine, odnosno da ljudi budu pozvani na pravi put. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "La nahdihim subulana." Mi ćemo put na naše puteve. "Wa inna Allaha la ma'al muhsinin." Allah je sa onima koji čini dobro, što znači da borba na Allahovom putu je ihsan, odnosno dobročinstvo, a nikako nije širenje nereda na zemlji. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَلَنْسُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْسُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. Allah će pomoći onih koji njega pomažu. Dakle, pomoć Allah subhanahu wa ta'ala nije potrebna, nego oni koji pomažu njegovu vjeru, oni koji pomažu, dakle, poziv ka njemu subhanahu wa ta'ala. Allah je uistinu jak i gord, odnosno silan. اَلَّذِينَ مَكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ اِقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. Oni koji kada dademo vlast nad zemlji, oni uspostavi namaz, dakle obavljaju namaz, davaju zekat, ili daju zekat. وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنكَرِ. Naređivaju dobro i sprečavaju zlo. وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ. Allahu pripada, dakle, kraj svih stvari. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje uspostavlja, odnosno govori o uspostavi čega? Islamske države. Dakle, se uspostavlja islamska država, dolazi do čega? Isticanje namaza, davanje zekijata. To je ono što je Ebu Bekr radijallahu anhu shvatio iz hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naređeno mi je, odnosno nije dozvoljeno prositi krv muslimana osim u tri slučaja, ili naređeno se bori protiv ljudi svega prije da nema drugo božanstvo koje se zaslužuje ibadet osim Allaha, i da imame njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dok ne bude obavljen namaz, davali zekijat, i na šta Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže? Illa, jer kad kaže la ilaha illallah muhammedun rasulullah illa bi haqqiha, dakle u tri stvari osim sa pravom, la ilaha illallah muhammedun rasulullah illa fi thalath illa bi haqqiha, nije dozvoljeno prositi krv muslimana osim u tri slučaja. Dakle, a to su koji slučaje? Dakle, onaj koji počini blud, a oženjen je. Onaj koji se odvoji od džemata, otpadne od svoje vjere i ko ubije drugog da bude ubijen. Onaj koji otpadne od džemata, jer ima veći ridet od čovjeka da odbije namaz. E to je ono što hejer, emr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, odbor za džihad i sprečavanje zla, ima najveću ulogu u islamskoj državi. Ja sam vam govorio prije u Saudijskoj Arabiji, na vežnjima je sjedio Muhtar. I Muhtar je znao sve, dakle, stanovnike mjesta. I Muhtar sjedi i kad se završi namaz, on sjede i ne smije niko izaći dok Muhtar ne pregleda. I, ha, sedas koliko došao? Sedas mor došao? Jasmin došao? Hadis došao? Zahedi došao? Aha, ne ima tebi, e, džes. E, onda Muhtar dođe kući, džes. Ja bolestan. Dokaz, bolest, ovo nije javni trg i bičevanje. I nek je. Jer se kod njih je bila zabrana da se ostaje namaz u džematu. Iako postoji razriježenje u islamskom ulemu, da li namaz u džematu važi ili nije, iako prevlada mišljenje da jeste, ali nisu dozvolili da se ostaje namaz u džematu, da ne bi ljudi sebi dopustili šta, naširoko i nadugo, pa da ostaje namaz u džematu, da ga je ostavi skroz. I dan danas imate odbor za naređivanje dobra i sprečavanje zla, dakle, kada vide ljude da puše, šta ih poljubi ili zagrli, šta im uradi? Šta im uradi? Udari ga po ruci, da mu izbije cigaretu.
jer recimo love momke koji, dakle, namiguju